Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Volare. Deči kulturni centar Beograd u okviru programa Međunarodni klub prijateljstva pod pokraviteljstvom EUNIC klastera Saveta Evrope, Delegacije Evropske unije u Srbiji i Gradske uprave grada Beograda organizuje program za decu. Najmlađi posetioci imaće priliku da se na štandovima ambasada i kulturnih centara upoznaju sa kulturama i jezicima različitih evropskih zemalja, da uživaju u poslasticama, ali i da učestvuju u nagradnom kvizu i tako provere svoje znanje. My darling baby, this is a warning. Say that I'm leaving on Monday morning. You get no answer, no using calling. Because I'm leaving on Monday morning. Welcome, bienvenue, willkommen, laskavo prosimo.